Kupujte s povjerenjem. Iverex projektuje i proizvodi najsavremenije opremljene kuhinje i plakare po vašoj mjeri i želji. Vaš Iverex. Živinice, magistralni put BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas donosimo. U organizaciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona u Tuzli danas održan sajam zapošljavanja. Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona održao redovnu sjednicu Skupštine. Proljetno sunce izmamilo zmije koje sve češće izlaze u gradske zone. U hotelu Prezident sutra će biti održana manifestacija Izbor najboljih u privredi Kristal Soli 2016. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Vino s tradicijom. Iz srca Hercegovine. Čarolija okusa. Podrumi Andrija. Dobar vam dan. U Tuzli je danas održan sajam zapošljavanja koji je okupio veliki broj nezaposlenih osoba i poslodavaca. Kako se moglo vidjeti, velika je zainteresovanost mladih koji aktivno traže posao. Više od 50 poslodavaca putem ovog sajma u potrazi je za više od 1000 radnika. Organizator manifestacije je Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Više od 50 poslodavaca iz Tuzlanskog kantona tokom sajma zapošljavanja imalo je slobodno 1000 radnih mjesta. To su radna mjesta ponajviše iz oblasti građevinarstva i mašinske struke. Poslodavci iz realnog sektora također traže i pravnike i ekonomiste. Sajam zapošljavanja jedna je od značajnih aktivnosti službe za zapošljavanje u 2017. godini. Nama je cilj danas da sa našim poslodavcima i nezaposlenim licima stvorimo taj jedan kontakt koji će naši poslodavci ponuditi šta je to njima potrebno, a mi našim nezaposlenim licima pomoći da na najbolji način i što brže dođu do onog krajnjeg cilja. Sajam je, kako navode iz vlade Tuzlanskog kantona, zapravo novi posticaj za ubrzanje privrednog rasta i stvaranje novih radnih mjesta u realnom sektoru. U traženju posla nezaposlenih osoba trebaju učestvovati svi, od njih samih, preko vlasti do poslodavaca. Moramo da se afirmativno namećemo svim poslodavcima da bi možda našli bolji posao. Danas možda da će ovdje biti i danas i ljudi koji su već zaposleni, a traže možda bolje zaposlenje, bolje uslove rada, bolju plaću. Tako da svi danas retroaktivno, aktivno tražimo posao na mnogo načina. Poslodavci Tuzlanskog kantona sasvim sigurno imaju potrebu da angažuju značajan broj radne snage. Nažalost, ono što smo svjedoci jeste da je neusklađenost ili disproporcija sistema obrazovanja, odnosno kadrova, raspoloživih kadrova i potreba privrede. I ono što je sasvim sigurno u budućem vremenu potrebno uraditi jeste da poslodavci i obrazovne institucije sjednu i nađu način kako će se školovati kadrovi. Mladi nezaposleni ljudi danas su se informisali o zanimanjima i radnim mjestima koje nude poslodavci. Ispunili su informativne obrasce pa se nadaju i zaposlenju. Oni s kojima smo razgovarali kažu da ne mora to biti struka i vezano za ono za što su se obrazovali. Ako je ponuda poslodavca dobra, neće je propustiti. Do sad nisam radio u firmi nigdje, a sad eto očekujem nešto pa vidjet ćemo. Što ste po zanimanju? Građevinski tehničar. Da, ima li takve firme ovdje koje možda traže vaše? Pa ima, vidio sam samo jednu firmu do sad, pa ne znam, možda ima još neka. Jeste se prijavili do sad? Evo, uzeo sam sad da se prijavim, pa vidjet ću šta će biti. Ja sam završila historiju, ali ne tražim baš konkretno u tom smislu, znači može i nešto drugo, jer je tako je tržište rada. Tek sam došla pa ću, evo, uzela sam obrazac da ispunim pa ću da vidim. Poslodavci su ponudili različita radna mjesta. Traži se, kako se moglo vidjeti, radnici u metalskoj industriji, građevinarstvu, drvnoj industriji, osoblje medicinske struke, ali i poljoprivrednici, sezonski radnici. Nekim privrednicima putem kantonalne službe za zapošljavanje ranije je data podrška,
kako bi se osnažili. Sada oni traže nove radnike. Po potrebi zapošljavam, znači uglavnom sezonski radnik. Služba za zapošljavanje dobro došla, ja im se ovim puta zahvaljujem, pošto ja imam tamo radnog staža jedno 18-20 godina i sad mi je ovo došlo, oni su mi znači tu finansijsku podršku dali. Organizatori sajma zapošljavanja su uvjereni da će mnogi nezaposleni pronaći svoje prvo zaposlenje. Treba reći da je 20 osoba već dogovorilo datum zasnivanja radnog angažmana, a više od 2000 je ostavilo svoje biografije i očekuju poziv za intervju. Zahvaljujući ovakvim aktivnostima, ali i poticajnim mjerama različitih nivoa vlasti, u prethodnim mjesecima u našem kantonu zabilježen je rastući trend zapošljavanja. Pa tako sada imamo 96.500 zaposlenih, a broj nezaposlenih je pao ispod 90.000 i sada iznosi 88.000 onih koji traže zaposlenje. Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona danas je održao redovnu sjednicu Skupštine, a članovima su osim izvještaja o radu i financijskog računa prezentirani ciljevi za ovu godinu. Jedan od njih je usvajanje federalnog zakona o demobilisanim borcima, kako kažu, milom ili silom. Zakon o pravima demobilisanih boraca na nivou federacije još uvijek nije usvojen. Tako je ova boračka kategorija ostala kao jedina u našoj zemlji bez zakona. No kako tvrde iz Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, iako vlada federacije prošle godine nije imala razumijevanja za njihove prijedloge i inicijative, ne gube nadu u pozitivan ishod ove godine. Vlade, mi imamo jako obećanje da će narodnoj vladi proći, imamo sastanak u narednim danima s predsjednikom SBB-a, Farunom Radonjićom i HDZ-u Čovićom, gdje želimo jasno da dođemo do istine koji je razlog zašto nisu podržali te stavove. Mi nadamo se da ćemo u ovoj godini izaći iz ovih problema koje jesmo 20 godina bez svoga zakona i konačno odgovoriti boračkoj populaciji koja je najzaslužnija za ovo danas svi što uživamo. Tako je koordinacija temeljnih boračkih organizacija u Federaciji Bosne i Hercegovine zajednički sastanak zakazala za 7 dana, a sa predstavnicima političkih partija za 15. Ukoliko ne dođe do toga, mi imamo zaključke iz novembra i decembra 2016. godine da ćemo upotrijebiti sva demokratska sredstva, pa libeći se da iziđemo na masovne proteste, nažalost nismo ništa dobili bez protesta. I pored nepostojanja krovnog zakona o demobilisanim borcima, kantonalna resorna ministarstva pokušavaju kroz kantonalne zakone o dopunskim pravima boraca kompenzirati brigu o ovoj populaciji. Prošle godine od nekih 7,5 miliona izvršenja, oko 4 miliona je otišlo prema demobilisanim borcima i bilo je nekih projekata koji su bili usmjereni najvećim dijelom prema njima kao podrška zapošljavanju i tako dalje. Ona je uglavnom pokušali smo svoje kriterije prilagoditi da njima pomogne. Kada je u pitanju realizacija zakona o dopunskim pravima na nivou Tuzlanskog kantona, koristim priliku zahvalim vladi Tuzlanskog kantona na čelu sa resornim ministrom Farudnom Skopljakom. Sve ono što je planirano to je razvojno. Ja ću samo izdvojiti nekoliko detalja kada je u pitanju upis u srednje škole i fakultete, da nijedno boračko dijete nije ostalo. Znači, to je dužno poštovanje znači, zakonodavne izvršne vlasti prema našoj djeci branitelja. U toku 2016. godine zaposleno je 51 demobilisani pripadnik armije Bosne i Hercegovine. Izdvojena su sredstva za zdravstveno osiguranje, održiv povratak, kao i zdravstveno liječenje demobilisanih boraca. U Bosni i Hercegovini trenutno je više od milion ličnih karata, vozačkih dozvola i pasoša nevažeće, a građani se žale da zbog visoke cijene ne mogu da zamijene dokumente na vrijeme. Ako uzmemo u obzir da je cijena zamjene lične karte 20 konvertibilnih maraka, vozačke dozvole 66, a pasoša 55 konvertibilnih maraka, dobijemo da su za zamjenu svih nevažećih ličnih karata potrebna sredstva u iznosu od 3,82 miliona maraka, za vozačke dozvole 14,13, a za pasoše 34,58 miliona konvertibilnih maraka. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko kazao je danas u obraćanju Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija da je Bosna i Hercegovina u posljednjih 6 mjeseci demonstrirala opredjeljenost na putu ka članstvu u Evropsku uniju kao i opredjeljenost za postizanje pune stabilnosti u zemlji. On je danas podnio izvještaj generalnom sekretaru UN-a o statusu provedbe mira u Bosni i Hercegovini koji se odnosi na period od 22. oktobra 2016. godine do 21. aprila 2017. godine.
U proljetnom razdoblju zmije se okupljaju u veće skupine i vrlo su aktivne, te ih ljudi češće i viđaju. Iako se radi o posve prirodnoj povećanoj aktivnosti, česte su dojave i pritužbe o čudnim najezdama zmija, ali i ujedima. Kako reagovati u pravom momentu, pogledajte u prilogu. U Bosni i Hercegovini živi 14 vrsta zmija. Na svu sreću nisu sve otrovne. Svega su dvije vrste otrovne i to su poskok i šarka. Zmija ne napada, zmija grize, samo u samoodbrani. A brani se ukoliko je čovjek nagazi ili zavuče ruku na neko nepregledno mjesto, kao što je kamen ili drvo. Posebno oprezan, poručuju stručnjaci, treba biti u ovom periodu godine, kada počinju sezonski poljoprivredni radovi, planinarenje i izleti u prirodi, jer najopasniji period u toku godine, kada je riječ o ujedima zmija, upravo je proljeće i početak ljeta. Treba imati na umu da su zmije posebno opasne u vrijeme parenja ili u periodu kada imaju već mlade, kada praktično one, dakle kao što sam rekao, u samoodbrani, nastoje da zaštite svoje mlade tako da tada može doći do ugriza. Zmijski otrov ima dvije komponente. Jedna djeluje razorno na nervni sistem, a druga na krv, tako što dovodi do poremećaja zgrušavanja. Na mjestu ujeda mogu se vidjeti dvije male ubodne ranice koje ne krvare, a ubrzo na to mjesto nastane crveni prsten koji postane plavičast i javlja se otok. Nešto kasnije na tom dijelu tijela se javlja obamrlost. Posebno su opasni ugrizi u predjelu glave i vrata ili na izuzetno prokrvljenim mjestima kao što su jagodice prstiju, kada postoji mogućnost direktnog ubrizgavanja otrova u krvni sud. Zato i jeste bitno vrijeme od trenutka ugriza do najbliže zdravstvene ustanove, gdje će se ukazati prva pomoć i povrijeđeni primiti protuotrov. Doktor Topalović dao je još nekoliko savjeta kako pomoći osobi u slučaju ujeda zmije, a jedan od njih je da ni u kom slučaju otrov iz rane ne smijemo isisavati. Bolje da ga neko ponese i tako dalje, uz imobilizaciju ekstremiteta, jer time se smanjuje, a ja kažem, brzina protoka, odnosno usporava dolazak otrova, protok otrova putem krvnih sudova. Prema informacijama kojima raspolaže Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, sve zdravstvene ustanove snabdjevene su protuotrovom i nema bojazni od nestašice. Radiotelevizija Slon izvršni je producent manifestacije Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona Kristal Soli 2016, koja će biti održana sutra na večer u hotelu Prezident. Manifestacija će okupiti privrednike iz ovog dijela zemlje, kojima će na osnovu odluke stručnog žirija biti dodijeljene nagrade u nekoliko kategorija. Generalni pokrovitelj manifestacije je vlada Tuzlanskog kantona. Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona Kristal Soli 2016. Višemjesečne pripreme za manifestaciju Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona Kristal Soli 2016. koja će biti organizovana po prvi put su pri kraju. Prateći evropske i svjetske trendove u privredi, radiotelevizija Slon pokreće ovu manifestaciju koja bi u narednim godinama trebala postati neizostavna aktivnost naše medijske kuće i prepoznatljiva među privrednicima. Najistaknutiji među 50 kompanija sa područja Tuzlanskog kantona ponijeće laskave titule najboljih u kategoriji za koju su nominovani, a najbolje je birao žiri sastavljen od predstavnika poslodavaca, obrtnika i ekonomskih stručnjaka. Akcenat je stavljen između ostalog na poduzetnički aktivitet kao jedan od faktora razvoja Tuzlanskog kantona. Ova manifestacija je poslovni događaj godine koji će pred više od 100 zvanica promovisati najuspješnije korporacije. Ponudit će putem televizijskog prenosa milijonskom auditoriju uspješne privredne priče, otvarajući prostor za investicijske projekte i razvojne programe koji će, nadamo se, već na izboru za godinu dana značajno proširiti kategorije i broj nominovanih kompanija. Ono što je potrebno naglasiti je da naša medijska kuća nije imala uticaja na izbor najboljih privrednika. Odluka je isključivo u rukama stručnog žirija. Poslovni događaj godine, pored nagrađenih privrednika, okupit će i predstavnike vlasti, kako sa federalnog, kantonalnog, tako i lokalnog nivoa. Generalni pokrovitelj manifestacije je vlada Tuzlanskog kantona. Kristal Soli 2016. bit će održan u hotelu Prezident sutra u 20 sati.
Snimak manifestacije Kristal Soli možete pogledati u našem programu u nedjelju u 20 sati. A više vijesti i snimak emisije potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.